Dobroveče, uvaženi gledoci. Ovih smo dana otkrili da većina u Crnoj Gori podržava proteste protiv nasilja u Srbiji. Pa i oni koji su ovdje u Litijama vidjeli emancipatorski pokret, sada najglasnije kritikuju Srpsku pravoslavnu crkvu i Porfirija. Liše Milana Kneževića koji pošteno izađe na binu i podrži Vučića. Inače, oće djeca na Međunarodnu olimpijadu iz fizike, ali nije bilo para. Para pak ima za vjersku gimnaziju. Uključio se svemogući Abazović i eto rješenja. Djeca će ipak ići na olimpijadu. Ovo su ukrštene riječi o najvažnijim temama Natalija Mrdak, Duško Mihajlović, Jasmina Muminović i Zoran Radulović. Ja sam Vesna Rajković-Nenadić. Ostanite sa nama narednih sat vremena. Dobroveče, još jedan put iz studija televizije, uvaženi gledalci. Za večera smo izabrali dvije teme koje se međusobno prepliču, aktuelne političke. Prvo da vidimo što nam nosi ova predizborna kampanja, koje su to ključne poruke koje čujemo desetak dana u očivanrednih parlamentarnih izbora. enormna povećanja plata, penzija, socijalnih davanja, skraćenje radnog dana na 7 sati, povoljna kupovina stanova, besplatni vrtići, davanje subvencija za kupovinu električnih automobila, dominantna su obećanja političkih partija u oči parlamentarnih izbora 11. juna. U tome prednjači pokret Evropa Sad, I ostali učesnici izborne trke iznijeli su svoje ekonomske programe koji podrazumijevaju niz ekonomskih privilegija za birače. Obećanja koja se nude građanima dolaze u trenutku kada je tehnička vlada Dritana Abazovića predvidjela zaduženje 500 miliona eura, a inflacija u prvim mjesecima ove godine bila do 17 procenata. Evo Jasmina, da krenemo od tebe. Ja sam i uvod ove teme navela sve što smo čuli od različitih političkih stranaka. Znači, od povećanja plata, pa besplatnih vrtića, pa subvencija, skraćenja radnog dana. E, Malte ne, evo, došli smo, samo što nismo došli do 2000 eura. Produženje života, nemoj to zaboraviti. <laughs> Produženje života. E, ovaj... E, kako komentarišeš ovaj tok kampanje e, do sadašnji? i e, ekonomske teme koje su, čini mi se, prvi put nekako u fokusu, ali upravo na ovaj način, je li ovo realno sve? Pa prvo, kampanja je počela relativno kasno i osjeća se jedan priličan zamor i kod predstavnika političkih stranaka, a i kod građana. Interesovanje za izbore i nije toliko, toliko veliko, bar ne u ovom trenutku. Imamo još dvije sedmice do, do izbora. Međutim, ono što, što je zanimljivo u ovom izbornom procesu imamo uh, fokus uh, svih političkih stranaka na uh, bolji život i bolji standard građana. To je u um, neku ruku ohrabrujuće uh, za, za sve nas jer svi uh, nude od, određene političke programe koje će uh, u zavisnosti od toga kako se bude uh, formirala vlast morati i da ispune. Ono što uh, je uh, za sada uh, jasno svi su ponudili i veću minimalnu zaradu i veću prosječnu platu i veću veće minimalne penzije socijalna davanja i tako dalje tako da Biće to interesantno ovaj, nakon formiranja vlade. Eh, ono što eh, nismo čuli, bez obzira na sve, na sve ove ponude, čak eh, pokret Evropa Sad eh, promoviše Evropa Sad 2 projekat koju, za koji nismo čuli koji je mehanizam, eh, mehanizam sprovođenja. Eh, eh, Tih, e, tog programa. Također, s druge strane, imamo i Demokratsku partiju socijalista koja je najavila e, povećanje zarada čak e, i za 50%, e, posto, ali na nekim realnim osnovama predviđajući određeni investicioni boom. Da li je to izvodljivo? Ja e, zaista u ovom trenutku ne bih komentarisala, ali bih posebno istakla to da svaka buduća vlada koja bude imala 41, 2 ili 3, to jest koje budu Podršku, podršku imali u Skupštini, to neće biti stabilna vlada i to je jasno. Tako da i meni je fokus pažnje upravo na, na taj segment, koliki će biti koalicioni kapaciteti bilo koje partije koja bude okosnica buduće vlade. Zorane, evo ti da daš osvrt upravo na ovaj ekonomski dio. Malte neblagostanje nas čeka ako god da pobijedi narativ Evrope sad kao da su preuzele sve ostale stranke, bez obzira što imamo jedan dio identitetskih pitanja koje promoviše Demokratski front, najčešće u liku Milana Kneževića, dominantno se svi bave ekonomskim obećanjima. Koliko je to zaista realno i koliko ili smo, mi, ili smo mi sa druge strane ušli u zonu potpunog populizma sa svake strane? Pa ima, ima jednog i drugog tu. Um. Imamo svi ekonomska priča, možda je, možda je nje u tragovima bilo i u prošlim kampanjama, ali možda mi nijesmo bili toliko spremni da je čujemo. Sad je očito većina građana, to su, to su pokazali lokalni izbori, predsjednički izbori, fokus, fokus glasača se preselio na, na ekonomsku priču i partije, partije to pokušavaju da isprate. Pobrojali ste obećanja, ima ih, ima ih Ima ih još, neće biti nezaposleni. Dosta, baš su, baš, su, baš su lijepa. Do duše nisam one dvije stvari. Svi ćemo živjeti kao u Luksemburgu. Ili, ili možda malo bolje, ili smo mi mediteran. Znači mora se i taj, i taj konfor to uračunati. Međutim, dva, tri pitanja su tu sporna. Ako je to tako jednostavno, zašto to već nismo uradili? Recimo, ja bi to pitanje najradije postavio DPS-u, pošto, pošto i oni odjednom otkrivaju otkrivaju toplu vodu od socijalne stambene politike do rasta plata, do niko im ja. nije branio, im nije branio da to urade u, u 30 godina svoje vlasti, a makar dva, tri puta su bili u poziciji koja je možda i bolja od ove sadašnje. 2007. i 18. 19. i globalno i u Crnoj Gori ekonomska situacija je bila e, možda i bolja nego što je što je sad. Mako u Crnoj Gori ona relativno nije loša u globalno gledano, e, najavljuju se nema velikog optimizma. Mi u ovim predizbornim obećanjima niko ne uključuje niko ne uključuje tu kalkulaciju koliko ja vidim u svoje računice i ono koliko ja vidim i imamo mi ovdje odnosno svakodnevno naslovne strane svuda pričamo o javnom dugu, pričamo o prevelikom zaduženju države i ja makar nijesam registrovao ni jednu ideju kako bi se ta javni dug mogao smanjivati kako bi se kako bi se javna potrošnja mogla dovesti u, u, u okvire onoga što mi možemo da isfinansiramo nekim svojim prihodom a ne kao što smo do sad uglavnom radili od šeste do danas, da, da jedan veliki dio javne potrošnje finansiramo na zaduženje. Danas više niko ne, čak ni u naznakama, u ovoj kampanji vi nemate priču ni o jednom, onim kako se zovu, kapitalnom infrastrukturnom projektu. O nastavku autoputa, o modernizaciji željeznice, o tome da kolaši ne smije dobiti 30 hotela, bez kanalizacije, bez, bez uh, detaljnog urbanističkog plana. Mi pričamo o onome što je najljepše slušati i uglavnom smo, čini mi se, svi u naprijed. I oni koji pričaju i oni koji slušaju svjesni da, da to baš ne korespondira sa istinom. Ali... Jesmo li svjesni? A, to je moje pitanje. Jesmo li svjesni i i Dušku bih to isto pitanje, jesu li građani zaista svjesni da sve ovo što se priča je teško izvodljivo? Ako se vratimo u realnost, da, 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 da se prosto ne javljuju i zaduženja i da imamo ogromnu inflaciju, posebno u prvih Mi mjeseca. Mi podrazumijevamo da tako kad, dalje... napunite, kad napunite 18 godina, kad dobijete pravo da vozite automobil, kad dobijete pravo da da izađete i glasate na izbore, podrazumijeva se da imate određene, određene kapacitete da, da savladate te relativno komplikovane ili jednostavne vještine. Znači, podrazumijeva se da su građani sposobni da, da makar toliko odvoje stvarnost od fikcija. Da li, su, da li su oni spremni da to urade ili im je ljepše Da, da žive u nekim iluzijama kako i da idu pred vladu kad god se pojavi kakav problem od najsitnijeg komunalnog do, do najkrupnijeg egzistencijalnog, nas svi putevi e, vode pred vladu pa onda dolazimo u poziciju istu ko prije, evo sad si je pomenula ko prije deset godina da nam premijer rješava problem, hoćemo li poslati džake koji su svojim znanjem to zaslužili na neku školsku olimpijadu ili nećemo to je nešto što navodno premijer treba da riješi nema ministarstva nema nema ničega između između srednjoškolaca i i ključnog čovjeka u državi e, Duško isto je pitanje i tebi e, s jasetovih obećanja e, maltene nas blagostanje čeka ako god pobjedi ovaj samo je različiti dijapazon toga od e, besplatnih vrtića toga da neće biti nezaposlenih Uh, enormnog povećanja plata i tako dalje. Sa druge strane, imamo realne ekonomske parametre koji nisu baš tako idealni kakvi se pokušavaju uh, ovaj, uh, predstaviti. Uh, I što prosječan birač u ovom trenutku mora i treba i može da uradi što su sa druge strane? Uh, imaš i ti prosto utisak jedne građana cijelom ovom pričom populističkom. Ba, imam utisak o pijenosti građana duž, duži niz godina. Ovaj, možda sam ja jedan od rinskih koji čitava političke programe ovaj, u, u, ovim, u ovim kampanjama. Tako sam imao priliku da, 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 da ih pogledam nekoliko. Neki ne, neki, ne, neki ne postoje uopšte, a i ovi koji, mislim, makar nisu dostupni javnosti, a i, ovje, i ovima koje sam imao priliku da vidim mm. a, vi nemate u, u samim programima, postoji samo spisak želja, nema konkretnih mjera kako doći do nečega. I onda imate opšta mjesta tipa reformisati policiju, reformisati sudstvo. Ali i tu je tačka i dalje priča i nema razrađene na koji način će se to raditi. Tako je e, slična priča i sa ovom ekonomskom. Imali smo priliku i da vidimo sad nedavno u ovaj jednom televizijskom duelu na insistiranje, da kažem, drugog sagovornika da predstavnik Evrope sad nije umio da objasni iz čega se stoji program Evropa sad 2.0. Uh, također i Milatović je isto negdje, čini mi se, rekao da nije imao priliku da vidi taj dokument. A vidio sam sa jednoga skupa, čini mi se, baš u pljevljima da je Spajić rekao, pričajući o povećavanju, o povećavanju plata, da to neće biti na teret poslodavaca, da to neće dodatno opteretiti poslodavaca, što ukazuje da je to dalje ukidanje i preraspodjela zapravo doprinosa, pošto smo bez zdravstvenog osiguranja ostali. Uh, Ostalo jedino još bio fond uh, obaveze prema prema penzijskom i malickom da se ukinu da bi se dobio da bi se dobio to. To kažem, zaključujem iz njegove priče jer na papiru uh, vidio nisam ništa. Ovaj, samo bi, bi, htio bih ovo, Zoran što je pomenuo ove, ove naše učenike koji traja da, da, da idu Imamo još toga iz socijalnih to je, stanova ali i panela. To je, ali to vam je, to vam je slika. U, i, i prava slika u stvari kako funkcioniše trenutno sistem. Vama je vlada napravila problem. Vlada je stvorila problem sa džacima koji ne mogu da odu na olimpijadu. Oni su ga kreirali da bi se danas pojavili slavodobitno da su problem riješili. I onda Adritan napiše na Twitteru problem riješen. Uskličnik i čestita ministrima. A onda vidite dalje da su privrednici u stvari pokrili te troškove, a ne daje se odgovor na pitanje što je sa uh, fondom za talente koji je prethodnih godina imao budžete u, u, u oko pola miliona eura. Gdje su te par? Jer su taj novac je definitivno uh, namijenjen upravo takvim stvarima. I uh, što sam još uh, vidio sam ovaj, Imamo još... Ti si željeznicu pomenuo. Uh, Andrija Mandić je pričao o željeznici čini mi se na promotivnom skupu u Budvi kako treba da se rekonstruiše. Naravno, nije objasnio nije, nije objasnio kako Spajić je pominjao uh, Sarajevo, Pljevlja, bilo polje, neku brzu magistralu. Uh, tako, e, to je to što se tiče infrastrukturnih projekata, ali to je otprilike kao nije mandmani za kapitalni budžet kad nekome nešto crcne. U, u datom trenutku pa se napiše jedna rečenica i to je to. Nema objašnjenja, nema konkretnih mjera kako doći do, do tih nekakvih situacija. Natali, isto pitanje i tebi upravo za ovaj set ekonomskih objećanja. Da li je ovo e, e, posljedica narativa koju je plasirao Evropa sad pa su ga preuzele druge stranke i sad nema što nismo čuli? Pa slušali smo 30 godina da živimo bolje, je li tako? I, ovaj, i tu, je, tu sam ja opažala jednu vrstu opijenosti. Živjeli smo sve gore i gore, a DPS nam je stalno. Znači, u svakoj novoj kampanji ponavljao da živimo bolje. E, neko je vjerovatno pretpostavio da, da će dio, dio birača, ja ne mislim da su svi opijeni ovim obećanjima, nego prosto došlo je do nekih promjena, e, dosadili su im, jel tako, svi ovi što su im obećavali da žive bolje, 30 godina nisu živjeli. Građani hoće vjerovatno da vide da probaju ovaj, kako će to neki drugi ljudi da urade. Ne vjerujem da, da para nema, možda je problem, samo u preraspodjeli. Na kraju krajeva nas očekuje turistička sezona. Mi smo imali i ranije neke rekorde, je tako? Jeste, ali I to ovdje usred imamo obećanja. Samo ću te podsjetiti, ovdje imamo obećanja o tome da, će bit, da neće biti nezaposlenih, da će prosječna plata biti 1000 eura, da ćemo raditi 7 sati samo, što nije na svijetu ne postoji. Postoje neki pilot projekti sa 4 dana radne nedelje u nekim zemljama, yes. jedan određeni broj kao pilot projekti. Znači, mi ćemo biti prva zemlja na svijetu koja će raditi 7, 7, 7 sati. To je Evropa sad. Pa onda DPS, socijalni stanovi, Mjesečni, uh, uh, ovaj, URA, uh, električni automobili, SDP, uh, besplatni vrtići. Ja se slažem da, da je najveći dio tih obećanja prečeran, nerealan. Uh, ali tako uh, izgledaju sve ovaj, političke kampanje. A šta ostaje? Uvijek se pitamo šta je sa građanima, šta im ostaje da ne izađu na izbore, da ne glasaju nikog, jer nam to je ovaj, rešenje. Nije ni to. Znači, mi jednostavno smo u nekoj situaciji da nam je loše, Uh, vjerovatno nam može biti gore. Blizu smo onoga da kažemo da, da nam ne može biti gore koliko nam je loše I, zbog ovih uh, pomenulosti. Rađani svijeta. ne bi rekli tako. Sva istraživanja kažu da njima da su da im je da većina Ali, bolje živi, 70% kaže da bolje živi i tako dalje, tako da to prosto definitivno, ne korespondira, ne korespondira da bi, sa tim ocinama. Evo je ovo Definitivno da živanje. bi većina građana u Crnoj Gori gladovala, s obzirom na ovu inflaciju i sve ovo što se događa, da nije bilo onog prvog uh, projekta Evropa sad. To je definitivno i ja ih razumijem kad oni kažu da živimo bolje, po, da žive bolje, a pogotovo žive bolje oni u državnoj upravi, a zato se pobrinu predhodna prethodna vlada. Znači, a šta je sa većinom građana Crne Gore, da li se ovaj da, i znači oni super žive i njima je stvarno odlično i svako ko je iskren pričala sam i sa ljekarima, kažu da su im tako dobre plate, znači jedno je osnovica plate, el tako osnovna zarada, pa imaju sve ono i dopunski rad u matičnoj ustanovi, preko vremene i tako dalje. Tako da oni primaju odlične plate za crnogorske prilike i vjerovatno za prilike u regionu. Njima nisu, nije potrebno ne da idu da rade u tri, četiri e, privatne ambulante, ali jeli... Ali ipak rade pa, pa mislim Neki. da ne rade, da su to negdje, evo, ovo sa što se pominjalo, da su to negdje oni stari spiskovi kad su oni bili, pa ja sam negdje ranije takođe govorila i na nekim presovima ih pitala ovaj, kako može pomoćnik direktore ili direktor jedne zdravstvene ustanove, jedan od direktor direktora, primjer radi medicinski ili ova onaj direktor, ne generalni, da radi još tri ustanovi, i još ga ta ustanova, to je bilo recimo prije dvije godine, i ta ustanova ga reklamira reklamira ga, on nudi paket, porodični paket oporavka, primjera radi od korone, to ovo pominjem. Znači, sada su njima 2001. toliko povećane plate da oni svi fino žive, žive i ovi ostali Aha. u državnoj upravi, sigurno nikad bolje. Što se tiče privatnog sektora, oni su tu dobili ovu neku crkavicu sa povećanjem ove minimalne plate i dio sa vraćanjem doprinosa. E, najveći dio ovo što si me pitala na početku, naravno da je, da je nerealan, e, najveći dio tih obećanja, ali prostora ima uz uštede da se ukinu sve moguće reprezentacije, e, službena vozila, e, nepotrebna putovanja, skupovi i tako dalje i tako dalje. Da se naplate porezi e, novca sigurno ima i računajući da smo mi jedna turistička zemlja, računajući na to da već u maju kada je bilo u maju da je rezervisano 70% kapaciteta na žabljak odsto to nikad nije bilo žabljak je uvijek uh, dolazi posle mora i on tada doživljava onaj onaj bum turistički avgust Sada je to već u maju 70% kapaciteta, znači ja i po tome negdje pretpostavljam da će to biti kao ona je li bila 2021. ili tako. 2019. 19. I uz, uz znači jedno ovaj, uz jednu pažljivu, jako pažljivu preraspodjelu sredstava i uštede može vjerovatno da se napravi dosta toga da budemo koliko toliko stabilniji ne znam koliko je realno da mi imamo prosječnu platu u Crnoj Gori hiljadu eura. Ovaj, toliko nisu prosječne plate, ja mislim, ni u ovim državama regiona okolo, za razliku od Slovenije. Ja mislim da nisu tolike ni u Hrvatskoj. Evo, nisam odavno gledala... Preklo, preklo. E, da, nisam, nisam to skoro gledala, te pa, uporedne podatke. A, još vezano za kampanju... A ostala pitanja kao da nisu u fokusu uh, liše uh, DF-a i Milana Kneževića koji jasno se zalažu za uh, od priznanje Kosova, da tako kažem, da će Crna Gora povući priznanje Kosova. On je to rekao i na skupu Jasne. podrške Vučiću u Beogradu. I sa druge strane, uh, ova deklaracija uh, uh, koju bi trebalo da usvoji Skupština opštine, opštine Zete i to tačno na dan kada budu parlamentarni izbori u osam uveče. Tako je zakazano. I najave inicijative za izmjenu državnih simbola također. Ovaj, tako je. Mislim da uh, oni su u prošlom izbornom procesu pokušali da promijene retoriku, uh, pa su uh, je sveli na jednu umivenu blisku nekim evropskim vrijednostima, međutim, shvatili su da uh, njihovo biračko tijelo ovaj, uh, nije, uh, nije usklađeno sa, sa, sa svim tim, pa su onda odlučili da se ipak vrate onim njihovim izbornim uh, vrijednostima i idejama. Ovaj, ka, kakvu će, eh, kakvu će eh, cijenu eh, platiti na, eh, s obzirom na te promjene u samo nekoliko mjeseci. Vidjet ćemo u svakom slučaju eh, neka istraživanja u posljednjem periodu su pokazala ovaj, eh, da je taj eh, desničarski savez prilično uh, u padu, ali uh, ono što ne treba zanemariti, pitala si vezano za deklaraciju koja će uh, biti uh, e to... na sjednici. Pa to jeste jedan marketinjski uh, trik uh, u opštini uh, gdje je ta koalicija na vlasti koja, koji međutim nema nikakvo pravno dejstvo. Uh, meni liči, s obzirom da mi ulazimo vrlo brzo u turističku sezonu, uh, kao jedan vrlo nepopularan koji može da dovede i potencijalno možda i do nekog nasilja u narednom periodu s obzirom da će brojni kosovski turisti prolaziti upravo kroz opštinu Zeta tako da oni indirektno tu promovišu neke stvari koje ne bi, po mojom mišljenju, ne bi smjeli da rade. Tako da ovaj nadovezala bih se eh, takođe i eh, na ove plate koje ste pomenuli u državne, držav... simboli, da državne da i državne simbole čak se i Milatović nadovezao eh, na tu priču o državnim simbolima gdje njemu nije strano eh, da se eh, prispitaju ako je to ovaj ipak jedna ustavna eh, kategorija koja bi eh, u svakom slučaju mislim dovela do novih podjela i tenzija u Crnoj Gori Plata, uh, vezano za plate da uh, uh, građani negdje, pitala si da li su svjesni. Građani e, jesu svjesni, međutim oni su osjetili benefite, osjetili su ličnu korist, lične interese i sve do momenta kad e, budu e, lično osjetili štetu tih populističkih projekata, oni će ih podržavati. E, mi imamo situaciju da jedna van parlamentarna partija uživa u ovom trenutku možda oko nekih 30% podrške građana. Jasno je da je to upravo taj impuls volje, izborne volje iz prethodnih prethodna dva procesa koja smo imali u nepunih koliko sedam mjeseci i sve do momenta dok dođe Ja se iskreno nadam da neće, ali može se desiti u nekih narednih godinu dvije dana. Da dođe do kašnjenja plata, smanjenja plata, smanjenja broja zaposlenih u državnom sektoru, jer mi znamo da je to nekako vještački, jedna vještačka tvorajina koja nije, nije održiva. Znači, državni sektor ne može dugoročno imati toliki broj zaposlenih i sve dok ne dođemo do toga, građani će podržavati upravo takve projekte a cijenu će platiti ona izvršna vlast koja u tom trenutku bude aktuelna. Zorane, ova, ovo pitanje koje sam Jasmini postavila vezano za uh, ovu retoriku za Kosovo i za, sao, i za ovu deklaraciju Sao Zeta. Pa pazite, imaju... je tako ne zovem? O, to nije deklaracija za Sao Zeta. To možemo da iščitavamo tako. Možemo i tako da iščitavamo? Pa eto radi što pa zašto ne bi mogli ja ne vidim taj potencijal tu ja tu vidim jednu drugu vrstu potencijala i jednu drugu namjeru mi sad imamo iz iz ovih ostaci demokratskog fronta odnosno glavnina demokratskog fronta zajedno za Crnu Goru oni oni imaju dvije dvije ključne poruke i nekoliko bočnih te dvije ključne su to pitanje Kosova, povlačenje priznanja Kosova i drugo, njihov naum da spriječe koaliciju pokreta Evropa, sad i DPS. Oni o tome govore kao praktično da. o nekoj gotovoj stvari. To su, Je li to gotovo? To su, to su naredile ambasade, to, to... O njenu glavu, što bi rekli. Mm. Uh, Ambasaj to onda, oni sad to pokušavaju da spriječe, pa dolazimo i do, do jednog pomalo neozbiljnog narativa, to smo čuli za vikend, ako već predsjednik nije Srbin, onda bi premijer trebao da, da bude Srbin. Imam osjećaj, prosto vratit ću se na, na, na Zetu, ali imam osjećaj da su Andrija Mandić i Milan Knežević svjesni da su ove izbore izgubili iz one njihove pozicije da će biti faktor odlučivanja oni neće po svoj prilici biti faktor odlučivanja, ne znači da neće biti u vladi. Ali neće biti ono, oni koji donose 41. mandat, neće se pitati o većini, neće imati ucijenjivački potencijal koji ima od Ritana Bazović. I sad pokušavaju pa što da... Misliči? Pa na osnovu, na osnovu istraživanja javnog njenja. Mislim da, da, da će oni matematički biti višak pokretu Evropa sad i koaliciji demokrata Jura, koje očigledno računaju i, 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 s razlogom, i s razlogom računaju i na podršku u, nacionalnih partija manjinskih naroda i prilišto sam siguran da će oni prebaciti 41 mandat. Oće li oni zvati DF na mobu kako stok, ili, ili neće, ali DF neće imati potencijal da diktira, da diktira uslove te vlade ne. i onda sad ide ta priča o pa zakazana sjednica na dan izbora u 20 sati da ne bi remetili da ne bi remetili izbornu tišinu, pa još tu nekakvih svakakvih čuda ima koja, koja nijesu. Direktno. Jesu li to opasne stvari? Zašto sam ja pomenula Sao Zeta? Jesu li to opasne stvari u smislu Baz... toga da se pokušavaju dijelovi Crne Gore prikazati da na njima ne postoji ko, vrhovna republička vlast? U smislu, e mi no, bazite, imamo tu većinu i mi sad možemo da uradimo što vesna, mi hoćemo. Vesna, Vesna, možemo to da posmatramo tako. Možemo da spustimo loptu na zemlju. Je li šavnik u Crnoj Gori? Ako je šavnik u Crnoj gori, kako to da nikoga u Crnoj gori ne interesuje što u, u oktobru prošle godine nije su završili. Tamo je, koliko se ja sjećam... Koliko su to opasne stvari, zaista? To, to, naravno da su to opasne stvari. Opasna je stvar kad odete da primite vakcinu protiv tuberkuloze, odvedete dijete pa vam oni daju pogrešnu vakcinu ili vam daju vakcinu koja ne radi. Znači, to sad strašenje, Zeta će od priznavanja Kosova postati Sao. Neće. Ali, ali je činjenica da određene političke strukture i nije jedina ova o kojoj sad pričamo godinama vode politiku koja obesmišljava postojanje Crne Gore kao, kao orga, politički organizovanog prostora, kao države koja je sposobna da, da osmisli i provede ono što, što, što je volja većine, koja je gotovo većina bila. I mi na, tom, na tome se stalno insistira s raznih strana. I to je, to je puno veći puno veći problem po meni, možda nisam u pravu, od nekakvih saoizacija i ne znam čime se sve strašimo međusobno, To što mi jednostavno svi skupa od ove zemlje pravimo ne ovo, kako je Milan Knežević rekao u Beogradu... Ambasadistan. Ambasadistan, nego, nego pravimo nekakav prostor za za koji vi jednostavno svako malo dođete u poziciju da se pitate ima li smisla na taj prostor gledati kao na Na, uh, organizovani na, na organizovani sistem, na organizovano društvo. Ovo, od banalnih stva, od ovoga o čemu smo pričali o, o, o olimpijadi fizičara. Pa nadalje mi, bez, mi svakodnevno imamo situaciju. Nama ministar uh, policije objašnjava kako ne može da suspenduje policajce koji krše zakon, jer ko će onda da, da, da bude da hapsi kriminalci? <laughs> I onda i onda je mi kao mi smisleno da kriminalci hapse kriminalce ili nema ko drugi. Mi mi ovu državu pravimo smiješnom do mjere da to postaje opasno. da to postaje opasno. Upravo je to bilo moje pitanje i A pa znao se pa zato ja odgovaram tu. isto ista ista priča vezana za ovu deklaraciju za Zetu. Ovaj i za jeda, i upravo za taj tajming kada će se o njoj raspravljati u A dobro, očigledno je da tu pokušavaju da namaknu ovaj, koji glas na, to, na toj ekstremnoj priči i odlazak. Ima li osnova ta? Osnova da će namaći glas na toj priči u, u, u moru priča samo o ekonomiji? Pa, gledaj, vjerovatno u toj nekoj u bazi kojoj se oni obraćaju, vjerovatno da. I odlazak Milana Kneževića na Vučićev miting i, i govor na tom mitingu je bio usmjeren ka tome. On je bio dio kampanje, definitivno. Uh -huh. I on je slao poruke svojim biračima u Crnoj Gori, u suštini. Ova poruka o ambasador... Ambasadistanu. O ambasadistanu. Pa to, je, pa, to je taj narativ koji je, o kojem je Zoran sad go, govorio, da se uporno pokušava nametnuti ta teza da je ovo provizorijum, da nije država. I na taj način se osporava državno od Crne Gore i mi Takva je, imamo te strukture političke tu, pa ih imamo I to, je, i, i to je to. A što se tiče ovoga poteza, sad Skupština i opština je zeta od priznavanja Kosova. Ima ona priča o nekom seoskom komitetu komunističke partije koje se zasjedalo i pisalo protestno pismo 48. Uh, komunističkoj partiji Rusije, pa je bilo, pa što ćemo da uradimo ako nam ne odgovore, pa napisat ćemo novi protest, ako ne usvoje svoje ovaj, uh, zahtjeve, je li to bio šavnik, plužin ili tako nešto, ne, toga tipa. Eh, to, liči, to liči na to, ali je koliko god je smiješno, jeste i žalostno isto vremeno da mi to uopšte, da nas U, u, u 21. viku imamo takvu situaciju, situaciju u Crnoj Gori kao što je žalostna i ova situacija u Ševniku koju je Zoran uh, pominjao, gdje mi imamo... Što uvijek nemamo završene izbore. Usluš... Mi, ne, mi nemamo želju da ih završimo. Tim izborima se ne bavi niko. Niko se ne bavi i tim. Niko se ne bavi. Potpuno je ono, nemoć sistema države. Katastrofa. I mi definitivno da se vratimo na tu predizbornu priču i ovaj, e, ostalu. E, Milan Knežić često po, po, u nekoliko navrate u stvari e, upravo ukazivao na tu e, moguću saradnju PES-a i e, DPS-a nakon izbora i u tom kontekstu govorio. A I to je, to je, ja mislim, isto isto ista svrha te priče gdje oni pokušavaju da zategnu malo odnose. Ali imali smo uh, Andrej Milović je danas odgovorio da o, da neće ići uh, sa DPS-om, ali ni sa onima aludirajući na Milana Kneževića i Andriju Mandića, koji ih optužuju da će da idu ovaj... Sa, u koaliciju sa DPS-om. S tim što opet kažem, ta izjava Andreja Milovića, bez obzira što je visoki funkcioner pokreta Evropa, sad opet mora znači apsolutno ništa jer ekip ako ne budu imali većinu će morati. A išli, gledajte pa vi ste imali protest demokrata uh, sa figurom iznogu i parolom sa izdajnicima ni na kafu. A sad je Dritan govori kako je Aleksa Bečić druga ruka pravde u Crnoj Gori. Tako da to što neko kaže nešto u javnom diskursu na crnogorskoj političkoj sceni ne znači apsolutno ništa. I toga građani trebaju svijest Jeli je li sad ovo najtragičnije što je Duško rekao? E, Natalija, upravo ovo, da to što neko kaže na političkoj sceni ne mora da znači ništa što se zaista pokazalo u praksi dosta puta da je tako? Pa da, to se pokazalo ovaj... Evo, već kad pričamo i o toj deklaraciji i odlasku Milana Kneževića evo, na ovaj miting, jel, podrške, mene je tu ja Sad vežem za ovo tvoje pitanje. Prvo, Uh, Najzanimljivije mi je zadnjih dana bilo uh, bivši presjednik Crne Gore u Luna parku, u blizini hrama, kao svi ovaj obični građani, da kažem, obični građani Crne Gore, poprv, posle toliko decenija, gledamo ga u nekim um, normalnim, običnim situacijama, pa mi je zanimljivo kako to toliko godina, znači, su ga prozivali, optuživali od Skupštine pa dalje znači za najteža krivična dijela, kako to da naš bivši predsjednik sada slobodno šeta kroz, kroz uh, ovaj... To što je neko pričalo, ovaj, je li tako? Na, e pa, hoću da kažem da li je to, znači da li je to bilo samo u smislu sticanja političkih poena, ili je zaista gospodin Đukanović bio prvi kriminalac u Crnoj Gori, kao što su ga optuživali. Po onome što sada vidimo one fotografije, reklo bi se... Čovje da čovje žive, Pa ne, pa reklo bi se da nije i da čovjek ovaj uživa dobro od, i on ima odlične savjetnike, isto tako. Ono, malo mi da ispipamo kako će to ići, da se mi malo pridružimo o narodu, da se malo prošetamo kroz narod, da počnemo normalno da živimo, da vidimo na ono, kakve ćemo reakcije naići ok, ja podržavam, znači ako ništa nije kriv, neka šeta. Ako je šveta, sad to ima veze sa ovim pitanjem oko deklaracije? Upravo o... ima, nisi me pitala uh, oko, koleginice za deklaraciju, deklaraciju nego imamo toga, li mnogo toga u javnom, u javnom diskursu, diskursu što se kaže, a što posle izjesnog vremena se zaboravi ili ne važi ili nema nikakvu težinu. E pa i ovo je bilo vezano za to. 30 godina smo slušali sve najcrnjeg za gospodina Đukanovića, a sad ga gledamo u Luna Paraguća, kod hrama. Prema tome, evo, možemo to i tako da posmatramo. Znači, sve ovo sitno sada što se priča, optužuje, što su se optuživali u odnosu na to šta smo za njega slušali i navodno za nešto od toga su nam i javnosti i nuđeni dokazi. Pa, nikome ništa. Ili nova vlast ovaj ne želi da dira gospodina Đukanovića ili su pričali da bi na priči i optužbama na njegov uh -huh. račun sticali političke pojene. Znači, odgovorila sam ti, ja mislim da sam ti odgovorila. A za deklaraciju? A pa dobro, mislim, mogu oni da donesu i deklaraciju da će da se odvoje, pa da onda mi ovaj, po uvoznim cijenama ovaj, kupujemo one proizvode iz Zete. Bez prvomana. <laughs> Kako se zove? <laughs> može, Bez prvomana carina. Može, mada na kraju krajeva mnoge države nisu priznale Kosovo. Ne znam ni što je tu čudno, jel tako? Mnoge države svijeta nisu priznale Kosovo. Sad u to uopšte ne ulazi da mi ovdje ne širimo čudno priču. Čudno je što Zeta nije država. Da bi to za nas. Na ovaj, ali govorim u smislu želja i ideja i ovaj, deklaracija. Tako da, ali ja kažem šta je meni zanimljivije od te deklaracije, to što snimamo gospodina Đukanovića u Luna parku posle svih tih optužbi, uh, strašni koje smo čuli na njegov račun, meni je to znači utisak nedjelje. Mogu li ja da vratim jednu stvar? Pitala si pa smo nekako preskočili. Ovo iz nove srpske demokratije neko pomenuo da će pokrenuti formalno, formalizovati inicijativu o promjeni državnih simbola. I, i, i predsjednik države Novi je rekao da on poštuje inicijativu svakog građanina, posebno poslanika. I onda je to dočekano i tumačeno i ovako i onako. Duško je, čini mi se, pomenuo, državni simboli su u Crnoj Gori ustavna kategorija. Ustav ih propisuje šta su i kakvi su. I ja bih lično volio, prvo ja bih lično volio da državni simboli ostanu onakvi kakvi jesu. Drugu stvar, ako ta priča mora da se otvori, volio bih da se otvori u neko srećnije vrijeme kad ne budemo imali prečih poslova od toga, ali ako treba da se otvori, onda uopšte nije nelegitimno da se otvori iz jutra. Procedura se zna, treba neko da krene sa formalnom inicijativom, ta inicijativa treba da dobije dvotrećinsku većinu u parlamentu, onda se ide na referendum, i na referendumu trebaju dvije trećine za da bi se mijenja ustav. Nema ništa nelegitimno u tome da, da neko pokrene uh, kao ideju izmjenu bilo kog dijela Crnogorskog ustava, od onog člana jedan da je to uh, država njenih građana, pa da, da se, da se uh, prije ili kasnije kao društvo odredimo i prema tim pitanjima i skinemo znevnog dnevnog reda na ovaj ili onaj način neke od tih, neke od tih stvari koje nas bez velike potrebe navodno jako dijele. Da vidimo, kao uvodi u drugu temu, pomenuo si predsjednika Crne Gore, da vidimo drugu temu, govorit ćemo o konsultacijama sa nosiocima izbornih lista. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović razgovarao je sa predstavnicima izbornih lista za parlamentarne izbore u sred kampanje uoči vanrednih parlamentarnih izbora. Pojedine nevladine organizacije oštro su kritikovale Milatovića što usred predizborne kampanje zove partije na razgovore. Sastanku nije su prisustovali nosilac liste koalicije za budućnost Gore Milan Knežević, Nosilac liste SDP za našu kuću Nikola Đurašković i nosilac liste Pravda za sve Vladimir Leposević. Milatović koji je odlučio da zadrži funkciju potpredsjednika pokreta Evropa sad, kazao je da je Crna Gora konačno zrelo društvo da ima izbore koji će proći u demokratskom ambijentu. Evo Duško, do tebe krenemo da se nadovežeš i na ovu priču, konsultacije danas održane počele u stvari, kako je Milatović rekao, nastavit će se nakon izbora. Jesu li morale baš da krenu 15. dana pred parlamentarne izbore? Jesu li, je li on izašao iz ustavnih ovlašćenja i što je pozadina uopšte ovih razgovora? Baš smo u oči emisije zrani razgovarali, razgovarali na tu temu. Ha, Ustav ne brani konsultacije pri izbora. Mislim, nije nigdje definisano tako da tu... Ali i se... ne predviđa. A i ne predviđa Dobro, ih, ali... Nije priveden tamo. Ali, ali, hoću da kažem, taj... Na temu izlaska iz ustavnih oblašćenja mislim da tu ne možemo što da to kandidujemo kao temu jer to nigdje ne piše ustav, da ne smije da drže konsultacije. E sad koliko je, koliki je smisao svega ovoga je druga priča. Da, ja, iskreno da ti kažem, znači ja sam čitao jutro s izjave ljudi ovih, koji, su bili, koji su bili na sastanci, to su sve neka opšta mjesta, prazna priča, Jeste opet slanje predizbornih poruka. Moguće a... da je Milatović negdje želi da, da u toj nekoj borbi unutar stranačkoj pokaže ko je gazda u kući, pa da mu negdje kroz tu priču ovaj, ipak Spajić dolazi njemu na koljena kao predsjedniku države, ne znam, moguće da je to, ali to je sad sve u, u, u zoni nekog, u nekog, nekog nagađanja. U, hoću da kažem, ništa konkretno nismo čuli, ne znam koji je smisao svega ovoga, prije izbora praviti, jer konsultacije se znamo rade nakon izbora oko formiranja vlade, to je ono na što smo negdje navikli i što je priroda, priroda se dešavaju, ne znam čemu, čemu, koja je svrha. Pominjao je Bečić onaj kodeks koji se potpisali, ali taj kodeks se potpisuje godinama, malo te ne uči svakih izbora o kodeks ponašanja u predizbornoj kampanji, pa se nije ovaj, pretjerano poštovao moguće ove godine i da ga ispoštuju. Malo je mirnija, rekao bih, kampanja sama po sebi, manje vidljiva, ne znam, Ne, ne, znam što da ti kaže. Po mojom mišljenju, Zoran Milatović želio da poruči ovim konsultacijama učin. Ja ću to malo izraćiti. Jesu li morale baš da budu pred izbore? Je li se moralo, moglo sačekati? Možemo li danas da pričamo, prosto, 15 A... dana pred izbore, o ome što je on rekao da, da želi da pokaže li, da, su izbori, da će izbori proteći u fair? u fair uslovima. Znači da, da je Crna Gora konačno zrelo društvo da ima izbore koji će proći u demokratskom ambijentu. Nekako mi se čini da je ova njegova izjava ispod radara prošla. Pa, pff. mi smo već imali izbore koji su prošli u demokratskom ambijentu. Ne znam šta... Što želi da poruči? Da, je ovo sada, I, da, da smo se sada svi pomirili, da sada svi možemo međusobno da pričamo ili... Ne, on ima nastavak tu ili, ili ispred ili iza toga što se citirala. On priča doća da oće pokaže da je predsjednik svih građana, i da, pom, i da, je, da će se Crna Gora pomiriti. Jako Milatović je deset dana predsjednik Crne Gore i on je, onako kako ja gledam na stvari, već pokazao da nije predsjednik svih, crn, svih građana Crne Gore i da je neće pomiriti. Da bi pomirili Crnu Goru neophodna nam istina. Jako Milatović nije prošlog četvrtka našao za shodno kao predsjednik Crne Gore da se suoči sa istinom, da ode u Herceg Novi, na godišnjicu obilježavanja deportacije iz Biglica. Prethodno je išao na godišnjicu obilježavanja zločina u Murinu. Poslije toga je išao na obilježavanje godišnjice ubistva Duške Jovanovića, što je također težak zločin. Ali je Jako Milatović, onako kako ja gledam na stvari, pokazao da je selektivan u odnosu prema zločinima, da jedno, jedan pogled ima na NATO bombardere koji su ubili djecu u Murinu, a neko s nekom drugom, na drugi način, gleda na zločin koji smo izvršili mi, na zločin Crne Gore, suprotno međunarodnom pravu, suprotno našoj tradiciji, temelju etike crnogorske, otvori tome što bježi, zatvori tima što čeraju. Mi smo iz kuće izbacili one koji su, koji su pokušali da nađu spas kod nas. Istina je ko može reći da ni bivši predsjednici nisu išli da se poklone s jednama tih ljudi, ali ovaj predsjednik koji je najavljivao da je građanski, da je evropski, da će nas pomiriti, nije smio sebi da dozvoli e, takav propust i što se mene tiče do 25. maja naredne godine on nema prav, on ima pravo da priča što god doće, ali ja ne čujem te njegove evropski pomiriteljske poruke jer ih nije zaslužio. Jasmina. Pa koji je smisao održavanja konsultacija, jasno je koliko su te konsultacije trajale, jako kratko. koji je motiv predsjednika Crne Gore Jakova Milatovića Tu postoje različita, različita mišljenja, a ja sam mišljenja, opet ne mora da znači da sam u pravu, da je jednostavno teško podnosi da je na marginama ovog procesa i da kao predsjednik države negdje ima potrebu kao prvi čovjek države da opet e, nađe sebi neku ulogu s obzirom da e, u svojoj e, matičnoj e, partiji e, od e, početka formiranja liste pa nadalje on nema neku značajnu, e, značajnu ulogu. Ovaj, on e, vjerovatno e, razmišlja i o nekim e, drugim opcijama. E, Ne znam, zaista. Ovaj, vrijeme će da, da pokaže. A kako komentarišeš ko se pojavio, a ko se nije pojavio? Nije se pojavio, dakle, Leposavić, Đurašković i e, lideri DF-a, tako sam shvatila. Oni su iznijeli svoje argumente, ti argumenti su legitimni. Ja sam također mišljenja da ove konsultacije e, nisu bile potrebne. E, on će svoju ulogu imati e, nakon e, zračetka iz, izbornog e, procesa, kad bude trebalo da se formira nova izvršna, e, izvršna vlast. Tako da smisao ja u ovom trutku ne vidim. Natalija, isto pitanje za tebe, konsultacije, što su nam donijele? A što, što, a što je uh, Milatović htio da poruči? Pa zvanično te konsultacije ne mogu ovaj, ništa donijeti. Nezvanično, očigledno da ovaj, se pokušava ostati na onom fonu da, da treba sarađivati sa svim partijama kao što je Milatović imao taj manir i na nivou opštine. Vjerovatno su ljudi fino časkali, popričali o jedni drugim opipali puls za ove nove koalicije. Tu je zanimljivo da, da Milatović tako nastupa, da Spajic se ponaša potpuno, kako je kažem, autonomno. Ovaj, ne daje nikakve signale u smislu predizbornih koalicija. Čini mi se tako, mi se čini. E šta će biti kasnije, to ćemo da vidimo. Ali ono što je bitno, mada možda nije sad vezano za to pitanje, da definitivno ćemo imati ovaj prozapadni uticaj vezano za formiranje ove nove vlade i, i sve ovo što će da uslijedi. Do, do juče malte ne smo imali priču o prosrpskom uticaju i tako dalje. Definitivno će ovdje biti prisutan ovaj prozapadni uticaj. Biće zanimljivo gledati kako će se ovaj... Vidimo da Spajić ne pominje e, ni otvoreni Balkan koji zagovara Milatović. E, on se drži striktno ovaj, e, ovih ekonomskih tema i ignoriše ovaj, sve drugo što, o čemu priča Milatović. Mislim da su oni fino porazgovarali, ovaj, niko nije morao da dođe, ko nije htio, ali eto, lijepo su se okupili vjerovatno proćaska, ali malo, eto, to Eli je to. Ili poslata poruka o pomirenju sa tvog aspekta? I ko se s kim pomirio? Pa ne znam, uh, pa meni su oni od uvijek svi izgledali pomireno. Ne mislim ja ovaj, da je bilo ko tu posveđan, ne dovoljno nam je. Posle sve priče što se sada pominje kao, kao izvjesnost da DPS uđe u koaliciju sa nekim od njih. Pa eto, to vam je dovoljno. Šta dalje reći od toga? Da, to se samo špekuliše. Hvala vam puno. Moramo završiti emisiju. Pred izbore imamo još jednu emisiju pa ćemo isto govoriti o toku kampanje i o svemu tome što nam, što nam, što nam se desi u narednih sedam dana. Budite se nama narednog ponedeljka. Hvala vam puno.